šta mislim konkretno o Liverpoolu kao ekipi, da li je zasluženo ispao iz četvrtfinala. Tu ima mnogo toga. I koje najveće iznenađenje u ovoj godišnjoj Ligi šampiona? Može. Najveće iznenađenje u ovogodišnjoj Ligi šampiona je svakako ekipa Anartozisa, gde kogod da mu je došao na njegovom terenu primao je po 3 komada, počev od Olimpijakosa u kvalifikacijama, preko Panathinaikosa, Intera i Wernera. Međutim, to ipak nije bilo dovoljno, jer je Inter sklopio, da tako kažem, jer ja italijanskom fudbalu nikad nisam verovao, jer što se pokazalo tačnim, Inter je pustio Panathinaikosa da ga istuče na njegovom terenu u Milanu, da bi se sa bodom viška Panathinaikos obračunao sa Anartozisom. Da je bilo kao što je trebalo da bude, da Inter tuče Panathinaikosa na njegovom terenu, Panathinaikosa nema nigde. Međutim, ispalo je da je Inter pustio Panathinaikosa, da Anartozis, koji je zaista sjajno igrao i kvalifikacije i samu Ligu šampiona, nezasluženo ispadne, da čak ne ode ni u kupu UEFA. Što se samog Liverpoola tiče, on je nestešno, ali zaista nestešno ispao od Chelsea i pored poraza od 1-3 na njegovom Anfield Roadu, a vodio je posle 20 minuta na Stamford Bridgeu sa 2-0 i Rafa Benitez ni sam nije verovao kada je ekipa Chelsea uspela da stigne tu prednost i prestigne pored sa 3-2 i on povlači Torresa, a onda Liverpool posteže 2 gola za 1 minut, a ja sam rekao, to stoji, da Liverpool može da ima 2 gola za 6 minuta, u stvari 3 za 6 minuta kao Milanu 2005. On jeste dao 2 gola za minut. Poveo se 4-3, krenuo u kontru, izgubili jednu loptu i rezultat je kao bio 4-4. Ali je bar pošteno ispao, za razliku od Intera. Hvala.